Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja roždestvo Presvete Bogorodice, praznik Svete Bogorodice Kališke i praznik ikone Svete Bogorodice Počajevske. Molitvama presvete, prečiste, preblagoslovene, slavne vladičice naše Bogorodice i prisne Djeve Marije, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Roždestvo Presvete Bogorodice. Sveta Deva Marija rodi se od starih roditelja svojih, Joakima i Ane. Otac joj beše iz plemena Davidova, a mater od roda Aronova. I tako ona beše po ocu od roda carska, a po majici od roda arhijerejska, i time već predobražavaše onoga koji će se iz nje roditi kao cara i prvosveštenika. Njeni roditelji behu već ostareli, a nemahu dece, i zato behu postidni pred ljudima i skrušeni pred Bogom. I u skrušenosti svoje moljahu se Bogu s plačem, da obraduje starost njihovu darovanjem jednoga čeda, kao što je nekad obradovao starca Avrama i staricu Saru, darovavši im sina Isaka. I Bog svemogući i svevideći obradova ih radošću, koja je prevazilazila daleko sva njihova očekivanja i sve najlepše snove. Jer im darova ne samo ćerku, no i Bogomajku, ozari ih ne samo radošću vremenom, nego i večnom. Tada im Bog samo jednu ćerku, koja im docnije rodi samo jednog unuka, ali kakvu ćerku i kakvog unuka. Blagodatna Marija, blagoslovena među ženama, hram Duha Svetoga, oltar Boga živoga, trapeza hleba nebesnoga, kivot svetinje Božije, drvo najslađega ploda, slava roda ljudskog, pohvala roda ženskog, istočnik devstva i čistote, to beše Bogom darovana ćerka Joakima i Ane. Rođena u Nazaretu, a posle 3 godine odvedena u hram Jerusalimski, odakle se vratila opet u Nazaret, da uskoro čuje blagovest svetog arhangela Gavrila o rođenju Sina Božijeg, spasitelja sveta, iz njenoga prečistoga i devičanskoga tela. Praznik Svete Bogorodice Kališke. U manastiru Svete Bogorodice blizu sela Kališta, zapadno od Struge, Sveta Bogomater pokazivala je svoju silu i milost kroz mnogobrojna čudesa. Mnogi bolesnici bili su isceljivani čudotvorno, a razbojnici koji su umišljali pljačkati ili skrnaviti manastir bili su ljuto kažnjavani nevidljivom silom. U hramu se nalazi i čudotvorna ikona Svete Bogorodice, a u blizini 2 celebne vode, Svetog Petra i Svete Ananije. Nedaleko od glavnog hrama nalazi se Paraklis Svetog Anastasija u Pešteri. Praznik ikone Svete Bogorodice Počajevske. U Volinskoj guberniji nalazi se znameniti manastir Svete Bogorodice u Počajevu, gde se Sveta Bogomater javila prvo okolo 1340. godine, jednome od dvojice inoka koji su se tu u jednoj pešteri podvizavali. Od tada to mesto postade nepresušnim izvorom mnogobrojnih čudesa. O, mnogoželjena i dugočekana, plačem od Gospoda devo isplakana. Telesni hram bićeš Duha Presvetoga, majkom ćeš se zvati slova prevečnoga. Plamenom kupinom nazvali su tebe, jer božanski oganj primit ćeš u sebe. Gorećeš od ognja, no sagoret nećeš. Nosit ćeš plod zlatni i svetu donećeš. Nosilce onog koji nebo nosi, kome celo nebo pohvalu uznosi, s tobom će se zbiti čudo od čudesa, jer ćeš nosit nebo šira od nebesa. Skuplja si nam devo od dragog kamenja, jer si ljudskom rodu istočnik spasenja. Zato nek te slavi vas i ona cela, o presveta devo, o grlice bela. Car nebesni želi u svet ovaj doći, o kapio krasna kroz sebe će proći. Kad porasteš devo, rodit ćeš nam Hrista, iz tvoga će tela sunce da zablista. Rasuđivanje. Sveti Dionisije, Areopagit, opisuje bezmernu radost i blistanje s polja i iznutra i neopisano neko blagouhanje koje on oseti u prisustvu Svete Bogorodice kada ju poseti u Jerusalimu. U svome oduševljenju on kaže da kad ne bi poznavao jedinoga istinoga Boga, on bi nju, Svetu Devu Mariju, priznao za Boga. Takav silan i neobičan utisak činila je na ljude Sveta Deva još za vreme svoga telesnog života na zemlji.
Nesravnjivo veću silu i slavu pak zadobila je ona posle svoje telesne smrti, kada je voljom Božijom uzvišena nad angelskim silama. Njena sila dolazi od njene neprestane molitve Bogu za verne, za sve one koji se njoj za pomoć obraćaju. Sveti Jovan Novgorodski, kad se s narodom molio njoj za pomoć protiv neprijateljske vojske, poznao je da se i ona u tom času sa suzama molila Gospodu za njih. I Novgorod je bio čudesno spasen. Kako je bila bolećiva prema raspetome sinu svome, tako je sveta prečista bolećiva i prema svima nevoljnicima koji se njoj za pomoć obraćaju. Može se reći da je sva zemlja pokrivena čudesima njene milosti. U Beogradu i danas živi jedan kafeđija, rodom iz sela Labuništa, iza Struge, koga je majka kao slepa dovela u manastir Kališki, gde je posle molitve sveštenikove nad njim pred ikonom Svete Bogorodice ponovo progledao. Prvi inok u počajevu video je plameni stub od zemlje do neba i u tom plamenom stubu video je Svetu Bogorodicu. Ona je stajala na jednom kamenu i na tom mestu gde je onda stajala otvorila se celebna voda koja i dan danas pomaže mnogim bolesnicima. Beseda o jednodušnosti sina i oca. Sin ne može ništa činiti sam od sebe nego što vidi da otac čini. Kako treba razumeti reči ove braćo? Da li onako kako su neki jeretici razumevali na ime da je sin manji od oca i nemoćniji od oca? Ne, nikako. Usta koja tako tumačiše reči gospodnje, bezčešće govoriše. Nego ove reči treba razumeti kako su ih razumeli i oci naši sveti, na ime da je sin ravan ocu u svemu i da zbog njihova ravenstva, hotenja i ljubavi i mudrosti sin ne može ništa činiti nasuprot volji očevoj, ni ljubavi očevoj, ni mudrosti očevoj. Tako ni otac ne može činiti ništa nasuprot sina, niti duh sveti nasuprot oca i sina. Sve što otac hoće i voli i misli, to i sin i duh sveti hoće i voli i misli. Harmonija nesravnjiva, jedinstvo nerazdelno, biće neiskazano. Jasno je dakle da sin i ne može i ne hoće činiti ništa sam od sebe, na svoju ruku, bez harmonije i jedinstva sa silom očevom i voljom očevom. Da je ovo tumačenje tačno, svedoči sam Gospod daljim svojim rečima. Kao što otac vaskrsava mrtve i oživljuje, tako i sin koje hoće oživljuje. Vidite li ravenstvo volje i sile? Ono što hoće otac, hoće i sin. Ono što može otac, može i sin. Da niko dakle ne deli božanstvo i ne navlači prokletstvo na sebe. Bog se ne može razdeliti. I onaj ko pokuša deliti božanstvo i jedno lice umanjivati, a drugo uzvišavati, ne može se spasti. Presveta Trojice, Bože naš, tri po ipostasija, jedan po suštini, živote, svetlosti i ljubavi, prizri na nas i pomiluj nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.